vesti radio televizije Mlava. Utorak 15. januara 2019. godine u okviru projekta Efikasno upravljanje imovinom za uspešne lokalne samouprave, koji se finansira u okviru projekta Exchange 5, potpisani su ugovori između vodećeg partnera grada Požarevca sa 6 partnera: opština Petrovac na Mlavi, Kučevo, Velika Plana, Veliko Gradište, Golubac i Žagubica. Ukupna vrednost ovog projekta iznosi 208.000 evra. Ispred opštine Petrovac na Mlavi ugovor je potpisao predsjednik opštine Duško Nedinić. Po rečima gradonačelnika grada Požarevca, sam grad i ostale partnerske opštine moći će efikasnije da upravljaju imovinom, kao i da će se brže izvoditi radovi na infrastrukturi uz izbjegavanje određenih komplikovanih procedura. Vesti. Za vernike Srpske pravoslavne crkve u Braunau ove godine praznik rođenja Hristovog ostaće upamćen po prvoj službi u novom hramu, posvećenom svetom apostolu i evanđelisti Marku, koji je nedavno kupljen od rimokatoličkog monaškog reda Kapucina. Crkveno zvono oglasilo se na Badnje veče, po prvi put nakon nekoliko godina, i obeležilo početak večernje službe koju je služio otac Dalibor Brnzej, nadležni sveštenik. Nakon molitve osvećeni su badnjaci i žito, a zatim su vernici uživali u nastupu dece iz parohije, koja su predvođena gospođom Violetom Uđilović, izvela kratku predstavu i pevala koledarske pesme. Usledilo je prostiranje slame u hramu i tradicionalno pijukanje, kome su se najviše obradovali najmlađi, a potom je u portu crkve iznet i naložen badnjak. Slavlje je nastavljeno uz tople napitke i posluženje, koje su pripremile članice kola srpskih sestara. Vesti. Pod generalnim pokroviteljstvom opštine Žagubica, a u organizaciji turističke organizacije opštine Žagubica i mesne zajednice Borac Vukovac, u naselju Vukovac održana je 8. manifestacija Starci. Kult običaja i tradicije sa dugim vekom trajanja, očuvan do današnjih dana, sproveli su mladi momci prerošeni u starce, označavajući tako kraj stare i početak bevićetne i uspešne nove godine. Vesti. Predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić priredio je prijem za članove učeničkog parlamenta osnovne škole Vuk Karadžić iz Mailovca, koji su humanitarnom akcijom pomogli porodici Savić iz Kurjača, čija se kuća prošlog mjeseca zapalila. Prilikom posete u znak pažnje za humanost i trud, predsjednik je učenicima podelio po knjigu na poklon. Vesti. Crveni krst opštine Golubac u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije organizuje u četvrtak 17. ovog mjeseca zimsku akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija će se održati u prostorijama osnovne škole Branko Radičević u ovom gradu na Dunavu u vremenu od 9 do 14 časova. Opširnije izdanje vesti možete pogledati na televiziji Mlava u Braničevskom Infu u 18, 22, 9 i 14 časova ili u skraćenom izdanju vesti na svakih sat vremena.